Samsung Electronics je na putu da zabeleži 13 puta veći profit u drugom kvartalu u odnosu na prethodnu godinu. Ovo se dešava zahvaljujući rastućoj potražnji za tehnologijom veštačke inteligencije koja je oživela cene memorijskih čipova. Za kompaniju se pretpostavlja da je ostvarila operativni profit od 8,8 biliona vona, odnosno 6,34 milijarde dolara u drugom kvartalu ove godine. Ova brojka predstavlja najviši profit Samsunga od trećeg kvartala 2022. godine i značajan skok u odnosu na 670 milijardi vona prijavljenih u istom periodu prošle godine. Oporavak Samsungove poluprovodničke divizije, ključnog segmenta poslovanja kompanije, bio je presudan faktor u ovom finansijskom preokretu. Ovaj oporavak podstiče eksplozivna potražnja za vrhunskim DRAM čipovima, kao što su HBM čipovi koji se koriste u čipsetovima veštačke inteligencije. Tu takođe spadaju čipovi koji se koriste u serverima, centara podataka i drugim uređajima vođenim AI tehnologijom. Analitičari predviđaju da će operativni profit mobilne divizije iznositi oko 2,2 biliona vona, što je pad u odnosu na 3,04 biliona vona iz prošle godine.